Novosadska policija u saradnji sa građanima uhapsila je 25-godišnjeg Aleksandra Gvozdenovića zbog sumnje da je odgovoran za 3 pokušaja silovanja u protekle 2 nedelje u ulici Jug Bogdana, odnosno Koste Šokice. Sumnja se da je Aleksandar počinio još nekoliko nezakonitih seksualnih napada na devojke i žene u Novom Sadu. Njemu je određeno zadržavanje po nalogu Višeg javnog tužilaštva. Policajci Savskog Venca uhapsili su 19-godišnjeg Aleksandra Mirkovića zbog sumnje da je sa saučesnikom koji je trenutno u bekstvu obio 19 kuća, stanova i lokala na Paliluli, Zemunu, Čukarici i Voždovcu. Također sumnja se da su ukrali veći broj mobilnih telefona. Ukradene stvari policija je vratila vlasnicima. Policija je u Kraljevu i Nišu zaplenila oko 74 kg marihuane i uhapsila 2 osobe. Na putu Račka-Kraljevo, prilikom kontrole kombija, kojim je upravljao 24-godišnji muškarac iz Trstenika, pronađen je 51 paket sa marihuanom. U Nišu, u kući 43-godišnjeg muškarca, pronađeno je 35 osušenih biljaka marihuane, težine 16,5 kg. Mladen Mijatović, Televizija Pink.